Četvrti bataljon je jedna od najisteknutijih jedinica Vojske Republike Srpske, kažu njegovi borci, ističu da je ratni put bio dug i težak. Četvrti bataljon je bio poznat po tome što je oslobodio veliki dio Republike Srpske, počeo od Han Pjeska pa sve do Velike Žepe i Gradačca. Da se sećamo tih naših drugova koji su učestvovali u odbrani pre svega grada Prijedora, napomenuo je komandant da smo mi oslobodili Novi Grad, da nam je poginuo zavjednik komandanta Veljko Hrgar na Novom Gradu, da smo u odbrani Sanskog mosta, poginuo nam je zavjednik komandanta Vukašin Radulović, da je ovih dana, napominjemo, umro nam kapetan Surtov Radenko zvani Tošo. Tako svaki dan osipa nam se to brojno stanje. Zbog obučenosti i borbenosti četvrti bataljon bio je udarna pesnica u mnogim borbama. U jedinici ističu da nisu izgubili ni jedan pedalj teritorije koji su branili. Zamislite kako smo mi vojsci bili. Mi smo pripadnici Vojske Republike Srpske koja je najbolja vojska na svijetu. Protiv nas su ratovali Hrvatsko vijeće odbrane, Armija Bosne i Hercegovine, zatim Hrvatska vojska, NATO pakt. Možete da zamislite kakva bi armija smjela da se uspostavi takvoj jednoj sili. Mi smo imali to priliku da vidimo na Glamočkom polju, tu smo zaustavili takve snage i naravno poslije smo toga dobili naređenje da idemo za Novi Grad da odbranimo zapadnu krajinu. Zajedno sa mojim kolegama Draškom Vujićem i njegovim bataljonom, Dušanom Đenadijom, njegovim bataljonom i jedinicama iz Prijedora, isključivo zahvaljujući nama, Srbima, stvorena je Republika Srpska, a zaključivo zahvaljujući borcima Vojske Republike Srpske odbranjen je Prijedor i Republika Srpska. Mlade generacije moraju da shvate zapravo koliko su žrtvu naši prethodnici snosili i zašto su se oni zapravo borili. Mi danas treba da shvatimo da je ovo naša zemlja i da je možemo samo mi sačuvati. Odnosno, jako su važna ovakva kupljanja, da gajimo uspomenu na sve hrabre junake, ali isto tako da ukažemo poštovanje prema svim onima koji su među nama i koji su također dali ogroman doprinos za slobodu. Sloboda je ključna riječ za svaku državu, a sloboda je ključna riječ za budućnost. Naši preci su se i u Drugom svjetskom ratu borili za slobodu, nažalost u odbrani otadžbinskom ratu ponovo smo se borili za slobodu i to da živimo svoj na svome. U odbranbeno otadžbinskom ratu bataljon je izgubio 36 boraca, a 163 ranjeno.